Agencija za sigurnost hrane je trenutno unutar provedbe nekoliko projekata. Jedan od njih je dio IPA predpristupnih fondova u suradnji sa stručnjacima europskih zemalja. Pored usklađivanja zakonodavstva, kvalitete, to je zaštite zemljopisnog porijekla, vrijedi istaknuti i komponentu procjene rizika. Procjena rizika je znanstveno utemeljen proces na koncu kojeg mi dobijamo informacije je li određena hrana koja sadrži određeni patogen ili kontaminant i u kojoj mjeri štetna po zdravlje potrošača. Dakle, radi se o trogodišnjem projektu, on je započeo u rujnu 2020. godine i traje do rujna 2023. i već smo, rekao bih, u jednoj poodmakloj fazi tog projekta. Valja razlikovati pojmove zdravstvene ispravnosti i kvalitete hrane. Velika istraživanja su pokazala da BiH spada u red zemalja koje u određenim stranim proizvodima imaju drugačiji sastav nego primjerice zapadne zemlje, ali to bi se moglo s vremenom promijeniti. Dakle, radi se o istovjetnim proizvodima stavljenim na istočno tržište Europske unije i na starije, uvjetno rečeno, zemlje članice Europske unije, odnosno na zapadni blok Europske unije. I tu su određena odstupanja također zabilježena. Međutim, bit je u tomu da su propisima o hrani koji se donose na razini Europske unije definirani parametri zdravstvene ispravnosti, odnosno sigurnosti hrane, dok je s aspekta kvalitete hrane reguliranje kvalitete prepušteno u Europskoj uniji zemljama članicama, isto tako je li i van Europske unije pojedinačna zemlja to uređuje. I s aspekta kvalitete hrane, dakle, potrebno je da proizvođači one sirovine koje su koristili prilikom izrade hrane, dakle, one moraju biti zdravstveno ispravne, ali ne mora biti isti sastav proizvoda. Proučavati hranu do detalja posao je prehrambenog fakulteta u Mostaru, a ono što ljudi, laici, mogu učiniti je pročitati deklaraciju koja dosta otkriva. Potrebno je puno vremena da bi se nešto dopustilo da uđe u sastav hrane. Potrebna su brojna istraživanja i to je nešto što provode stručnjaci, dakle razna genotoksična ispitivanja i neka ti aditivi koji budu dopušteni u upotrebi za upotrebu budu povučeni s tržišta i to je ono što se može naći na stranicama Agencije za sigurnost hrane i ono što kupci mogu uraditi je da prate stranicu za Agencije za sigurnost hrane i vide šta više nije dopušteno u upotrebi. Često i kad se povlači taj aditiv iz upotrebe, daje se nekakav prijelazni period od 6 mjeseci da bi se potpuno povukao iz proizvodnje. Dakle, svakog dana se dolazi do novih spoznaja. Pored standardizacije autohtonih proizvoda, domaće snage mogu pomoći u novim kombinacijama koje će se plasirati na tržište prehrane. Istraživanja vode ka nečemu što će nakon nekog vremena se pojaviti na tržištu. Recimo, mislim, a i drugi kolege. Sad ja mogu konkretno navesti svoj primjer. Dugo sam radila u pivovarstvu i recimo pivski trop primijeniti u proizvodnji funkcionalne hrane. Pa sam tako radila istraživanje na proizvodnji čuptere od pivskog tropa. Dakle, dio brašna, odnosno griza, sam mijenjala pivskim tropom i pokazala sam da taj proizvod ima više proteina u sebi, ima više vlakana i dobila sam, dakle, recimo funkcionalan proizvod, ali normalno da treba provesti još dalje neka istraživanja. Napominjemo, spomenuta agencija je dio europskog sustava brzog uzbunjivanja za hranu. To znači da BiH odmah dobiva informacije o potencijalnim neispravnim proizvodima na našem tržištu.